قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Reci, o robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Allah će sigurno sve grijehe oprostiti. On doista mnogo prašta i on je milostiv. ألا كل ما هو آت قريب وللأرض من كل حي milostivog, samilosnog. Buharija i Muslim bilježe predanje u kojem stoji da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: u narodu koji je bio prije vas, među sinovima Israilovim, živio je čovjek koji je ubio 99 ljudi. Ovaj čovjek je bio uprskan krvlju. Njegovo tijelo, prsti, odjeća, ruke, sablja, bilo je umrljano krvlju 99 ljudi koje je bespravno ubio. Kada bi se svi stanovnici nebesa i zemlje udružili i ubili samo jednog muslimana, Allah dželešanu bi ih sve bacio u vatru. A šta je tek s onim koji je svojom rukom i sabljom ubio 99 nedužnih ljudi? On je bio uzrok da njihov ovozemaljski život prestane i da im duša odu na onaj svijet. Nakon što je to učinio, razmislio je o svojim djelima, sjetio se susreta s Allahom dželešanuhu, stajanja pred njim na sudnjem danu i shvatio je da jedino Allah dželešanuhu može oprostiti grijehe, jedino on može kazniti zbog njih i jedino će pred njim polagati račun. Počeo je razmišljati o tome da se pokaje, ne bi li Allah dželešanuhu ga oslobodio od vatre. Krenuo je, a njegova je odjeća bila krvava, s prstiju i sablje kapala je krv. Izašao je među ljude i kretao se poput pijanog i zaprepaštenog čovjeka. Uzvikivao je: ima li nade za mene da moje pokajanje bude primljeno? Ljudi mu rekoši: uputit ćemo te jednom pobožnjaku, idi kod njega i pitaj ga da li za tebe ima nade. Na ovo pitanje mogu odgovoriti samo učenjaci, pa je on otišao kod ovog pobožnjaka. Međutim, radilo se o jednom isposniku od sinova Israilovih, koji nije bio učevan i nije imao istinsku spoznaju o pitanjima vjere. Činio je ibadete koji su mu se učinili lijepim, a koji nisu imali ikakve osnove u vjerozakonu. Rekao je uzvišeni: dok su monaštvo oni sami kao novotariju uveli, mi im ga nismo propisali, u želji da steknu Allahovo zadovoljstvo, ali oni o njemu ne vode brigu onako kako bi trebalo. Ukoliko u prakticiranju vjere ne postoji znanje i svjetlo, to će na kraju završiti zabludom i novotarijama kojima neće biti kraja. On žurno krenu sa svojim grijesima i tugom ka ovom pobožnjaku i pokuca na njegova vrata. Pobožnjak koji je sebi zabranio meso, ukusnu hranu, lijepu odjeću, ženidbu, a sve ovo je Allah dželešanu dozvolio, otvori vrata i ovaj ubica uđe unutra, okrvavljene odjeće i ruku. Pobožnjak mu reče: utječem se Allahu dželešanu od tebe. Ovo što je on rekao nije bila praksa istinskih učenjaka i daija koji žele da ljudi krenu pravim putem, jer vrata Allahove dželešanu milosti su otvorena, njegovi su darovi obilni, a nagrada vječna. On daje mogućnost da se onaj koji je griješio noću pokaje danju i otvara vrata svoje milosti, da se pokaje danju onaj koji je griješio noću, i tako će biti sve dok sunce ne izađe sa zapada. Pobožnjak reče ovom ubojici: za tebe nema pokajanja. Subhanallah, zar da on zatvori vrata koja je Allah dželešanu otvorio? Zar da prekine uže koje je pružio Allah dželešanu? Zar da obriše kapljicu Allahove dželešanu milosti? Zar da zatvori ono što je Allah dželešanu otvorenim učinio? Allah dželešanu je taj koji je stvorio, koji je sve odredio. On je taj koji mijenja, on je taj koji obračunava. Allah dželešanu je taj koji će na sudnjem danu pozvati svoga roba, ukazat će mu na njegove grijehe
i nakon toga će mu ih oprostiti ako htjedni. Odakle onda nekom je pravo da se postavlja između ljudi i njihovog gospodara? Imaš li pravo da sudiš o ovom pitanju? Nemaš, jer postoje učenjaci koji su dobro proučili propise vjeri, koji dobro poznaju njene ciljeve. Ovaj je razbojnik tada izgubio svaku nadu za život. I cijeli svijet mu se smračio pred očima. Izgubio je volju da išta više nastoji popraviti. Ono što je bilo lijepo u njegovim očima postalo je ružnim. Zato zamahnu svojom sabljom i ubi ovog pobožnjaka i tako namiri na 100 ubijenih. Zatim je opet izašao među ljude i počeo se raspitivati ima li nade za njega. Pitao je to jer je njegova duša čeznula za pokajanjem. On je htio da se pokaji. Htjela je njegova duša da se vrati u okrilje Allahove dželešanuhu milosti, da se ubroji među njegove odane robove. On upita prisutne: da li ima pokajanja za mene? Da li ima nade za mene? Ljudi mu rekoše: uputit ćemo te tom i tom čovjeku. On je jedan od učenih ljudi i nije samo pobožnjak, nego je i učen. On je poput onih ljudi za koje je Allah dželešanuhu rekao: reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? On ode kod ovog učenjaka i zateknu ga kako drugi podučava vjerskim propisima, kako odgaja nove generacije vjernika. Kada ga ugleda učenjak, obradova se, izrazi mu dobrodošlicu, zagrli ga i ponudi mu da sjede pored njega i upita ga: šta je s tobom? Čovjek reče: ja sam ubio 100 nevinih ljudi i došao sam da pitam da li ima nade za mene da se pokajim. Učenjak reče: a ko te to može spriječiti da se pokajiš? Ko je u stanju da te spriječi da se pokajiš? Vrata Allahove dželešanuhu milosti i za tebe su širom otvorena, zato raduj se oprostu, raduj se primljenom pokajanju. Čovjek reče: onda ću se pokajati i zamoliti Allaha dželešanuhu da mi oprosti. Učenjak mu reče: molim Allaha da ti primi tvoje pokajanje. Nakon toga učenjak mu još reče: ti si do sada živio u naselju u kojem žive loši ljudi, a u lošim sredinama ljudi pomažu jedni drugima da budu loši. I onaj čija je vjera slaba vrlo lako se pokvari i onda upadne u grijehe, pa mu nakon izvjesnog vremena nepokornost Allahu postane normalna stvar i tako strmoglavo krene u propast. A onaj ko živi u sredini gdje ljudi jedni drugima preporučuju da čine dobra djela i od loših odvraćaju, tada su putevi koji vode u zlo zatvoreni pred njim. Zato ti savjetujem da odseliš u mjesto gdje žive dobri ljudi i druži se s dobrim mladićima, oni će ti pomoći da se popraviš. Čovjek žurno krenu, sav obveseljen ovom vješću. Na njegovom putu ka tom mjestu gdje žive dobri ljudi zadesi ga smrt. I rekao je uzvišeni: to je nešto od čega ne može pobjeći. Međutim, prije nego što je umro, rekao je: svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu. I odmah nakon toga je umro. Nikada prije toga nije klanjao, nije postio, nije dijelio sadaku, nije davao zekat i nikada prije toga nije učinio ni jedno dobro djelo. Međutim, pred smrt se pokajao i vratio Allahu dželešanuhu. I meleki milosti i meleki kazne dođoše kod njega da mu uzmu dušu, da je preuzmu od meleka smrti, ali se potpuno raziđoše u mišljenjima kada je riječ o njemu. Tako su meleki milosti rekli: on se prije smrti pokajao, priznao je Allaha dželešanuhu za gospodara, postao mu je pokoran, predao je svoju dušu Allahu dželešanuhu i to je za njega kao da se iznova rodio, jer pokajanje briše sve grijehe, zato on treba da pripada nama. A meleki kazne rekoše: on nikada prije ovoga nije uradio ni jedno dobro djelo, nikada nije pao na seđdu, nikada nije obavio ni jednog namaza i nije davao zekat i nije dijelio sadaku, pa na osnovu čega on zaslužuje Allahovu milost? On treba da pripada nama. Međutim, Allah dželešanuhu posla meleka s neba da donese presudu među njima. I kada je stigao, vidio je da su njihova mišljenja potpuno podijeljena, pa im zato reče:
polako. Mislim da je rješenje ove vaše nedoumice da izmjerite kojem od ova dva nasilja je bliži, da li onom gdje žive dobri ili onom gdje žive loši ljudi, i neka se on ubroji među one stanovnike kojima je bliži. I Allah dželle šanuhu naredi mjestu gdje su živjeli loši ljudi da se udalji, a mjestu gdje su živjeli dobri ljudi da se približi. Čak u jednom predanju stoji da je Allah dželle šanuhu učinio da se on padajući okrene prema naselju gdje su živjeli dobri ljudi. I kada su meleki izmjerili, vidjeli su da je bliži mjestu gdje su živjeli dobri ljudi. Pa ga preuzeše meleki milosti i odvedoše ga u džennet. Postoje trenuci kada čovjek izgubi svoju prisebnost i izgubi kontrolu, tako da zaboravi da treba biti iskren i odan svome gospodaru. Čak se može desiti da u određenim trenucima čovjek izgubi i vjeru. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u trenutku kada bludnik čini blud, on nije vjernik. U trenutku kada kradljivac krade, on nije vjernik. U trenutku kada čovjek pije alkohol, on nije vjernik. A učenjaci kažu, u tome se momentu vjera podigne iznad njega poput oblačka i nakon što završi s činjenjem grijeha, sjeti se polaganja računa pred Allahom dželle šanuhu, sjeti se kaburskih iskušenja i tada se vjera vrati u njega i on zamoli Allaha dželle šanuhu za oprost. A Allah dželle šanuhu kaže: i za one koji kada grijeh počine ili kada se prema sebi ogriješe, Allaha sjeti i oprost za grijehe svoje zamoli. I nakon toga, izazivajući silnike i vladare, Allah dželle šanuhu kaže: a ko će oprostiti grijehe ako ne Allah? Ima li neko da će osim Allaha dželle šanuhu moći oprostiti grijehe? Ljudi ne prikrivaju tuđe mahane, ljudi ne opraštaju, ljudi ne prelaze preko tuđih grešaka, ali Allah dželle šanuhu prelazi preko ljudskih grešaka, oprašta grijehe i prikriva sramotu. Rekao je on uzvišeni: i koji svjesno u grijehu ne ustraju, njih čeka nagrada, oprost od gospodara njihova i džennetske bašče kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati, a divne li nagrade za one koji budu tako postupali. Gospodaru moj, nemoj me kazniti, jer ja priznajem svoje grijehe koje sam počinio. Moj jedini izlaz jeste nada moja, tvoj oprost ako mi oprostiš i milost tvoja. Ljudi misle da sam ja dobar, a ako mi se ne smiluješ, jadna je moja situacija. Molim Allaha dželle šanuhu da prihvati naša pokajanja i pokajanja svih muslimana i da nas učini od onih koji mu se istinski predaju i koji ga svakog časa i trenutka za oprost moli. A Allah dželle šanuhu najbolje zna. Neka je salavat i selam posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj porodici i ashabima.